Finalista Zvezda Granda, Sadik Hasanović, koji je pevao o klanju Srba, vraćen je sa granice, a kako prenosi bosanski mediji, ulazak u Srbiju mu je navodno doživotno zabranjen. On se tim povodom oglasio za tamošnje medije. Tek onda su mi rekli da imam zabranu ulaska u Srbiju. Niko mi nikad ranije to nije javio, niti mi je došla zvanična ta odluka, ni ništa. Dobio sam sada papir da sam vraćen sa granice. Ljudi moji, prema informaciji koju sam ja dobio, ta zabrana je doživotna, rekao je on. Podsjetimo, pevač je po Bratuncu pevao o klanju Srba, a kad su nastali sporni snimci, naišao je na brojne osude. On je bio dugogodišnji član grupe Sateliti, koja postoji od 1989. godine. Također, on je zgrozio javnost kada je objavio fotografiju sa Naserom Orićem.